Druga poslanica Solunjanima, prva glava. Uvod apostolsko, zahvaljivanje i molitva. Pavle i Silvan i Timotej Solunskoj crkvi u Bogu Ocu našem i Gospodu Isusu Hristu, blagodat vam i mir od Boga Oca i Gospoda Isusa Hrista. Dužni smo svagda da zahvaljujemo Bogu za vas, braćo, kao što je pravo, zato što vaša vera veoma raste i umnožava se međusobna ljubav svakog pojedinog od svih vas, tako da se mi sami hvalimo vama po crkvama Božijim poradi vaše strpljivosti i vere u svim vašim gonjenjima i nevoljama koje podnosite. To je znamenje pravednog suda Božijeg, da se vi udostojite carstva Božijeg za koje stradate, ako je doista pravedno u Boga da uzvrati muku onima koji vas muče, a vama, mučenicima, pokoj sa nama prilikom pojave Gospoda Isusa s neba, sa anđelima sile svoje, u plamenom ognju koji će kazniti one što ne znaju Boga i one što nisu poslušni evanđelju o Gospodu našem Isusu, koji će biti kažnjeni večnom propašću daleko od lica Gospodnjeg i od njegove silne slave, kad u onaj dan dođe da se proslavi u svojim svetima i da bude divan u svima vernima, zato što ste vi poverovali našem svjedočanstvu datom vama. Zato se i molimo svagda za vas, da vas naš Bog udostoji i pozove i ispuni svaku dobru volju u dobroti i delo vaše vere u sili, da se ime Gospoda našega Isusa Hrista proslavi u vama i vi u njemu, po blagodati Boga našega i Gospoda Isusa Hrista.